Društvene igre, kozmetika i prirodni proizvodi za čišćenje su samo neki od proizvoda koji su predstavljeni na regionalnom takmičenju učeničkih kompanija. Svoje kompanije su razvijali tokom godine, a sada su dobili priliku i da odmere snage sa svojim vršnjacima. Naš projekat je Blackout, nam se zove kompanija. Proizvodimo društvenu igru koja uključuje probleme zavisnosti među mladima. Razmišljam šta je moglo da bude onako privlačno i da se pokrene kao razmišljanje o temi među zavisnostima. Uključene su pušenje cigareta, vejpovanje, droga, alkohol i kockanje, pošto to onako najprisutnije zavisnosti među mladima. Naša kompanija je Briliera. Ona se bavi proizvodnjom i distribucijom prirodnih šumećih tableta koje se rastvaraju u vodi i tako dobijamo sredstva za čišćenje zapravo. I ono što je, da kažem, karakteristično jeste da su same komponente skroz prirodne i dodatke esencijalnih ulja koje dodajemo od kora citrusa. Zapravo smo dobili destilacijom kora koje su ostali u kaficima kao nus proizvoda cedjenja sokova. Sam proces pripreme dugotrajan, traje cele školske godine, već od septembra meseca polako se pripremamo sa kojom idejom. Kad izaberamo ideju, onda svake nedelje na času, da li pre škole, da li posle škole, da li u toku nastave, se dogovaramo i radimo, pripremamo se. Dosta jeste naporno, na kraju se isplati. Takmičenje se organizuje od početka rada dostignuća mladih u Srbiji od 2005. godine, a raslo je sa programom koji sada uključuje 385 srednjih škola. Kod mladih ne bi trebalo da pobudi samo takmičenje. Takmičenje je samo jedan od delova onoga što oni rade tokom školske godine u svom programu, a to je da izučavaju svoje želje i stiču veštine iz domena preduzetništva, poslovanja, finansijske pismenosti. Znači sve ono što će im sutra biti neophodno u životu, naša želja je da ih naučimo čitavom procesu. Sa pet takmičenja širom Srbije biće izabrano 20 najboljih kompanija koje će se u maju takmičiti za nacionalnog pobednika, a najbolji će predstavljati Srbiju na Siciliji na evropskom takmičenju.